Danas u praktičnoj ženi. Zdrave kuglice sa kokosom i prosom. Po receptu Biljane Obradović. I onda je Patrick Dempsey iz Uvoda u anatomiju i mnogo dobar frajer. Od starih Hofingera pravimo praktičan stočić. Čište sladak! Domaći losion za telo od prirodnih sastojaka. Za prave gurmane, proprženi rižoto i pohovana rolovana piletina u tartar umaku. Ne zna se šta je od čega lepše. Dobrodošli u praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.